Gradska opština Niška Banja obeležila je svoj dan 13. oktobar. Na spomen kosturnici palim borcima u Prvom svetskom ratu i spomenik palim borcima u Drugom svetskom ratu, vence su položile delegacije opštine i skupštine opštine Niška Banja, udruženja potomaka ratnika od 1912. do 1920. godine i gradskog odbora Saveza udruženja boraca NORA. Mlade populacije trebaju da se uče i nadahnjuju ovim svečanostima i ovim događajima da bi znali da čuvaju srpstvo i svoju domovinu. Volela bih da nas još više uvažavaju, da deca ne zaborave ratove, da ne zaborave kako su došli na ovu slobodu i ko im je podario tu slobodu i da je poštuju u buduće. Odbornici Skupštine opštine Niška Banja jednoglasno su usvojili odluku o formiranju mesnih zajednica na području ove gradske opštine. Mesne zajednice u opštini Niška Banja ponovo će zaživjeti već početkom naredne godine, ali pod uslovom da odluku o njihovom formiranju potvrdi i Skupština grada Niša. Predsjednik gradske opštine Niška Banja Zoran Vidanović istakao je da formiranje mesnih zajednica predstavlja jednu od najvažnijih odluka za budućnost meštana ovog kraja. Mesna samouprava koju hoćemo da uvedemo je pravi način da se vlast približi građanima, da oni preuzmu ovlašćenja u svoje ruke i da mogu na najbolji način da pomognu sebi i svojim komšijama. Nadam se da će predstavnici Skupštine, svi odbornici listom podržati ovaj predlog, a ubeđen sam u to da će i grad na nekoj od narednih sednica dati saglasnost na ovu našu inicijativu i našu odluku. Odluka predviđa i da svako naseljeno mesto na području opštine Niška Banja ima svoju mesnu zajednicu i izabranog predstavnika koji će zastupati i štititi interese te zajednice. Verovatno će u tome prednjačiti mesta koja su ranije imala dugu tradiciju u formiranju mesnih zajednica poput Jelašnice, Sićeva i Prve Kutine, rekao je Vidanović. On je istakao da je mesna samouprava u opštini Niška Banja koncipirana u skladu sa najboljim principima i najboljom praksom koja postoji širom regiona i sa praksom koja je nekada postojala u našoj zemlji.